Poštovani, čast i zadovoljstvo mi je da se predstavim. Moje ime je Radmila Anđelković, po profesiji sam diplomirani pravnik i odnedavno sam na funkciji predsednika okružnog odbora Srpske radikalne stranke u Pirotu. Mi srpski radikali ćemo se u narednom periodu boriti da povratimo poverenje građana kao i staru snagu Srpske radikalne stranke sve do narednih lokalnih izbora. Pitanjima kojima ćemo se baviti, to su svakodnevni aktuelni problemi građana u svim opštinama ovog okruga i trudit ćemo se da za svaki problem damo neko optimalno i adekvatno rešenje. Ovom prilikom također pozivam sve simpatizere, sve bivše članove, sve zainteresovane građane da nam se pridruže ovde i rade sa nama. Dakle, za sva pitanja koja se tiču programa stranke, naročito lokalnog, možete se obratiti direktno meni u prostorijama našim, ovde u ulici Nikole Pašića broj 13. Također imate moju oficijalnu Facebook stranicu sa mojim imenom i prezimenom. Isto ću istaći ovog puta da mi smo na lokalnom nivou također jedna vrlo kvalitetna i ozbiljna politička opcija, što ćemo se truditi u narednom periodu da vam i dokažemo.